Parlament Srpske. Strane sudije moraju da odu iz Ustavnog suda BiH. Cvijanović, prvi korak u odbrani nadležnosti Srpske. Izložba kostima i rekvizita iz serijala o Nemanjićima oživjela prošlost. Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije u 16.30. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je na posebnoj sjednici informaciju u vezi sa antidejtonskim djelovanjem Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i 8 zaključaka. Parlament je sa 70 glasova za i 2 protiv usvojio zaključke u vezi antidejtonskog djelovanja Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji su saglasili predsjednici parlamentarnih stranaka Milorad Dodik, Mirko Šarović, Branislav Borenović, Nenad Nešić, Petar Đokić, Nedeljko Čubrilović, Dragan Čavić i Nenad Stevandić. Zaključci u vezi antidejtonskog djelovanja Ustavnog suda Bosne i Hercegovine su sljedeći. Narodna skupština Republike Srpske potvrđuje privrženost Republike Srpske opštem okvirnom sporazumu za mir u Bosni i Hercegovini, posebno izvornom tekstu Ustava Bosne i Hercegovine kao aneksa 4. Narodna skupština Republike Srpske obavezuje predstavnike Republike Srpske u institucijama BiH da predlože u parlamentarnoj skupštini BiH usvajanje zakona o prestanku mandata stranih sudija i izboru domaćih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Narodna skupština Republike Srpske zadužuje vladu Republike Srpske da nastavi ranije započete pregovore sa vladom Federacije BiH sa ciljem definisanja granične linije između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, a u skladu sa aneksom 2 opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini. Narodna skupština Republike Srpske obavezuje predstavnike Republike Srpske u institucijama BiH da obustave donošenje bilo kakvih odluka u organima Bosne i Hercegovine do usvajanja zakona o prestanku mandata stranih sudija i izboru domaćih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i njegovog stupanja na snagu. Narodna skupština Republike Srpske naglašava da je Republika Srpska strana potpisnica svih aneksa opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini, samim tim i aneksa 4 koji je Ustav BiH. Narodna skupština Republike Srpske potvrđuje da su visoki predstavnici i Ustavni sud BiH kršili Dejtonski sporazum i Ustav BiH i na taj način izmijenili politički sistem suprotno opštem okvirnom sporazumu za mir u Bosni i Hercegovini, a koji je ugovor međunarodno-pravnog karaktera. Narodna skupština Republike Srpske obavezuje sve institucije Republike Srpske da ne prihvataju i ne provode bilo kakve buduće antidejtonske i nedemokratske odluke visokog predstavnika i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Narodna skupština Republike Srpske traži da predstavnici Republike Srpske u zajedničkim organima BiH obavijeste Narodnu skupštinu o provođenju ovih zaključaka u roku od 60 dana. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović izrazila je zadovoljstvo usvajanjem informacije i zaključaka u vezi sa antidejtonskim djelovanjem Ustavnog suda BiH, istakavši značaj zajedništva u odbrani nadležnosti Srpske. Posebno je važno što smo prije skupštinskog zasjedanja usaglasili zaključke, a bila sam sigurna da će ova tema izazvati punu pažnju poslanika i uticati na podršku u zajedničkom nastupu u odbrani interesa Srpske, rekla je Cvijanovićeva novinarima nakon posebne sjednice Narodne skupštine. Ona je istakla da je ovo prva stepenica i da će na nekoliko skupštinskih sjednica biti riječi o ovoj temi. Mi razumijemo da je ovo komplikovan proces i razumijemo da nemamo partnere u okviru BiH s kojima možemo otvoreno, jasno i partnerski da razgovaramo o svim pitanjima koji opterećuju ovu zemlju, ali ćemo to nastojati pokušati. Zato sam rekla da je ovo prvi korak u nastojanju da se stvari dovede u red. One su, nažalost, u neredu. Mnogo godina. Taman kad smo riješili jednu krizu, pojavila se druga kriza, ona je definitivno izazvana odlukom Ustavnog suda. Ona je naglasila da je Ustavni sud BiH nedosljedan u radu. Reći ću, iz godine i u godinu, umjesto da je postojalo veće, je postojalo sve manje, i mi smo sada došli u situaciju da se, evo, i cijela BiH nalazi gotovo u bezizlaznom stanju. To što pojedini u okviru Bosne i Hercegovine, prvenstveno bošnjački političari, misle da se zemlja može graditi, voljeti
ili očuvati zato što će neki stranci voditi o tome računa je velika zabluda. Ona je istakla da je Narodna skupština najpozvanija da štiti interes naroda i predstavlja srce demokratije. Ona kaže da je Republika Srpska raspoložena da uđe u široku raspravu da bi bile poboljšane stvari u BiH. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske usvojili su informaciju u vezi sa antidejtonskim djelovanjem Ustavnog suda BiH i 8 zaključaka kojim se obavezuju predstavnici Srpske u institucijama BiH da u parlamentarnoj skupštini BiH predlože usvajanje zakona o prestanku mandata stranih sudija i izboru domaćih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Tužilaštvu Bosne i Hercegovine dostavljena je dopuna izvještaja protiv lica čiji su inicijali IH, koje je osumnjičeno za ratni zločin nad srpskim civilima tokom 1992. i 1993. godine na području Konjica, saopšteno iz Policijske uprave Trebinje. Riječ je osumnjičeno pripadniku takozvane armije BiH. Dopunu izvještaja dokumentovala je i dostavila Trebinjska policija. U Galeriji Kulturnog centra sinoć je otvorena izložba umjetničkih i zanatskih dijela namjenski rađenih za potrebe snimanja serije Nemanjić i rađanje kraljevine u produkciji Radio Televizije Srbije. Bogatu i zanimljivu postavku posvećenu srednjovjekovnoj srpskoj dinastiji Nemanjići čine originalni kostimi, odijela, krune, vojnički oklopi, lukovi i strijele, koplja, oruđe, koji su urađeni uz podršku istoričara nakon dugog istraživanja. Svi oni koji su radili na ovome projektu trudili su se da na autentičan način dočaraju ovaj dio srpske istorije. Kostimi za glumce, napominje direktor galerije RTS Petar Đinović, rađeni su po uzoru na oblačenje ljudi prikazanih na srednjovjekovnim freskama i ikonama. Izložba kao izložba meni nije toliko zanimljiva u tom materijalnom smislu koliko u duhovnom smislu i verovatno nisam u potpunosti uspeo, ali mi je želja bila iskrena da skrenem pažnju pre svega mladim ljudima na taj period sa ovim onako zanimljivim eksponatima, na taj period Nemanjića gde je nastala država sa crkvom. I ta duhovnost, ta duhovna dimenzija je tu jako važna, to je posebno vreme i stvaranja tih velikih dubokih korena iz kojih se razvijalo naše društvo, društvo, srpsko društvo sa crkvom. Tu ima bezbroj pitanja i bezbroj odgovora i onda danas mladi ljudi prilično lutaju u svemu, pogotovo u ovom otvorenom svetu, a čitajući o tome i razmišljajući malo o tom periodu, vide da je i tada neko slično bilo vreme i da tu ima toliko pitanja i odgovora i za današnje vreme i za neka vremena koja će možda tek doći. Dokaz uspjeha i činjenica da se trud isplatio jeste oduševljenje brojnih posjetioca koji su izložbu posjetili i bar na trenutak osjetili duh vremena iz ovoga bogatog perioda srpske istorije. Zamjenik gradonačelnika Trebinja Slađana Skočajić ponosna je što je ovakva izložba upriličena baš u našem gradu. Da dodirnemo, da udahnemo jednu epohu posebno važnu, epohu koja je iznjedrila našeg Svetog Savu, kažem našeg, a sad dozvoljavam da glas zadrhti, jer od tih vremena do danas nije se iznjedrila takva veličina. I meni je zadovoljstvo da je grad Trebinje bio domaćin i za snimanje dijela igrane serije, ali još važnije večeras da smo okupljeni ovdje i da imamo priliku da uživamo u ovakvoj večeri. Postavku iz serije Nemanjić i rađanje kraljevine svi zainteresovani moći će da pogledaju do 29. februara u Galeriji Kulturnog centra. Na području sela Korita u okolini Bileće danas je izbio požar koji je zahvatio veću površinu šume u širem rejonu ovoga sela, rekao je srni komandir Bilećke vatrogasne jedinice Radomir Radmilović. Radmilović je rekao da stambeni objekti nisu ugroženi budući da je požarna linija udaljena 300-400 metara. On je naveo da je na terenu 8 vatrogasaca sa 2 vozila koji pokušavaju da požar stave pod kontrolu. On je dodao da uzrok požara nije poznat, ali se pretpostavlja da je ljudski faktor. U nastavku ostale vijesti iz istočno-hercegovačkih opština. Na području Policijske uprave Trebinje evidentirana su 2 krivična djela i 3 saobraćajne nezgode. Nije bilo evidentiranih narušavanja javnog reda i mira. Policijskoj stanici Trebinje prijavljeno je da je jedno maloljetno lice fizički napalo drugo maloljetno lice u prostorijama osnovne škole –
U toku je rad na dokumentovanju krivičnog djela tjelesna povreda. Policijskoj stanici Trebinje prijavljeno je da je jedno lice prvo fizički napalo drugo lice, nakon čega mu je putem telefona uputilo riječi prijetnje za život i tijelo. U toku je rad na dokumentovanju krivičnog djela nasilje u porodici ili porodičnoj zajednici. Na području mikrolokaliteta Bukvica srušena je mjerna meteorološka stanica u vlasništvu firme Vjetroelektrana Grebak presjecanjem potpornih sajli i to 2 pokušaja 6. i 11. februara. Mjerna stanica je u potpunosti havarisana, što znači da je šteta 100%. Iznos direktne štete vezano za opremu i instaliranje mjerne stanice je 85.000 evra. Pored velike materijalne štete, nemjerljiva je i nematerijalna šteta na kontinuiranom mjerenju u procesu daljeg istraživanja energije vjetra, a što će utvrditi eksperti putem vještačenja. Na 42. Međunarodnom beogradskom sajmu turizma predstavit će se i turistička organizacija Bileće, ali i udruženje guslara i epskih pjesnika Vojvoda Vlatko Vuković. Turistička ponuda Bileće bit će predstavljena na štandu turističke organizacije Republike Srpske dugom preko 70 metara kvadratnih. Zavičajno udruženje Gačana u Beogradu doniralo je 450 različitih knjiga Narodnoj biblioteci u Gacku, rekao je direktor ove ustanove Radomir Vučković. Vučković je da je u akciji koju je on pokrenuo 200 naslova biblioteci u Gacku donirala izdavačka kuća Filip Višnjić iz Beograda, odnosno vlasnik Dejan Masilović, porijeklom Gačanin, dok je 250 naslova donirao doktor Mišo Košutić. Udruženje dijabetičara Foča pozvalo je oboljele od šećerne bolesti da se prijave i upišu u evidenciju oboljelih članova ovog udruženja. Zainteresovani mogu da se prijave svake srijede od 19. februara do 16. aprila od 10 do 12 časova u prostorijama udruženja. Stonoteniserka Fočanske Perućice Magdalena Vuković osvojila je titulu prvaka Republike Srpske u kategoriji mlađih kadeta, čime je ponovila prošlogodišnji uspjeh. Osim pregovora o članstvu Europske unije, politika Brisela prema Srbiji trebalo bi da obuhvati i Europski investicioni paket koji bi mogao da ubrza region ka evropskoj porodici. Francuski predsjednik Emmanuel Macron upozorio je da u Srbiji ima mnogo više kineskih i ruskih investicija od evropskih, dodavši da to mora da se promijeni. Od Macronove kritike politike, proširenja i blokade otvaranja pregovora za Sjevernu Makedoniju i Albaniju do izjave da će u martu ipak dati zeleno svjetlo za njihove pregovore, prošlo je samo nekoliko mjeseci. Slobodan Zečević kaže da je Emmanuel Macron promijenio stav jer je bilo razgovora unutar Evropske unije i pritisaka na Francusku, pošto je Brisel počeo da gubi legitimitet zbog ranijeg veta Pariza na otvaranje pristupnih pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Da, Evropska unija je u stvari mjesto kompromisa. Znači, tu su okupljeni partneri i oni uvijek teže tome da ne povrede, da ne uvrede jednoga ili neku svoju članicu. Znači, oni su na neki način izašli u susret Macronu, ali moram da vam kažem da taj predlog Evropske komisije u suštini nije preslikan ni francuski predlog. On sadrži neke elemente koje Macron predložio, to je pre svega činjenica da će se ta poglavlja grupisati u nekoliko cjelina, u 6 cjelina. Macron je predložio 7, ali dobro, to je slično. Po Francuskoj više bi trebalo da se koristi kvalifikovana većina u odlučivanju unutar Unije, što bi pristupanje Srbije i Crne Gore ojačalo, navodi Zečević. Poruka Macrona je da Evropska unija mora više da investira u Zapadni Balkan, jer tvrdi da su u Srbiji ruske i kineske investicije mnogo vidljivije. Slijedi i prognoza meteorologa. Tokom dana promjenjivo do pretežno oblačno, na sjeveru i zapadu oblačno, ali pretežno suvo, uz blag pad temperature. Prema večeri oblačno i u južnoj polovini zemlje, na istoku oblačno uz mogućnost koje kapi kiše ili provijanja snijega u planinama, najvjerovatnije u gornjem toku rijeke Drine. Tada će na sjeveru doći do raslojavanja i smanjenja oblačnosti. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni, u Posavini i Semberi jak. Na jugu tokom dana jaka do vrlo jaka bura.
Najviša dnevna temperatura vazduha od 7 do 12 stepeni, na jugu stepen 2 viša, na planinama od 4 stepeni Celzijusovih. Sutra se nastavlja postepena promjena vremena. Ujutro i prije podne umjereno do pretežno oblačno te suvo. Poslije podne pretežno do potpuno oblačno sa mjestimičnim padavinama od centralnog pojasa do juga, gdje će biti uslova za pljusak, dok je na planinama i brdovitim predjelima moguć slab snijeg. Prema večeri i u noći uz novo jače na oblačenje, umjerene padavine će se širiti od zapada na centralne predjele, a zatim na istok. Biće sa kišom, a brdovito planinskim predjelima sa snijegom. Vjetar slabi i promjenjiv tokom poslijepodneva i večeri pri prolasku fronta umjeren sjeverozapadni, u noći u planinama pojačan. Na jugu tokom dana promjenjiv, a uveče i u noći umjerena bura. Jutarnja temperatura vazduha od 1 do 6 stepeni, na planinama od minus 3. Najviša dnevna temperatura vazduha od 3 do 9 stepeni, na sjeveru i sjeveroistoku do 12 stepeni, u planinama od 2 stepeni Celzijusovi. Poštovani gledaoci, vijesti su završene. Hvala vam za pažnju. Želim vam ugodan ostatak dana.